Odbornici Skupštine grada Banja Luka su na 10. vanrednoj sjednici usvojili svih 5 predloženih tačaka dnevnog reda. Sve odluke su usvojene većinom glasova, potvrdio je nakon sjednice Ljubo Ninković, predsjednik Skupštine grada Banja Luka. Završili smo 10. vanrednu sjednicu Skupštine grada Banja Luka, imali smo 5 tačaka, 2 su se ticale razrješenju, odnosno rješenju imenovanju novog člana Gradske izborne komisije po urgenciji Centralne izborne komisije, o tome sam već pričao na jučerašnjoj preskonferenciji. Ostale odluke tiču se raspisivanja konkursa za direktoricu, odnosno direktora Doma zdravlja, odbora za žalbe i određenih preraspodjela budžetskih sredstava za koje smo dali saglasnost. Sve odluke su usvojene većinom, tako da završili smo u 10. vanrednu sjednicu Skupštine grada. Odbornik Narodnog pokreta Banja Luka zove Saša Lazić kaže da je pocijepao dnevni red današnjeg skupštinskog zasjedanja, navodeći razloge za taj postupak. Vidno revoltira načinom na koji je zakazano ovo vanredno skupštinsko zasjedanje. Materijale nismo dobili prije svega. Dobili smo ih sad, ja sam svoje demonstrativno pocijepao zato što neću. Znači, bar da su mi sinoć dostavili materijal, ja bih rekao, ok, imao sam nekog vremena, sat, 2 noćas, da malo razmotrim. Ne mogu ja doći ovdje da dižem ruku, podržavam nešto i usvajam nešto što pojma nemam šta je. Znači, s druge strane, mi imamo pregršt problema u ovom gradu i znate, evo vrlo dobro isto već da jedno 3 godine insistiram i pokrećem tematiku neodgovornosti vlasništva nad kućnim ljubimcima. Stalno probleme imamo, ne daj Bože, sa još gorim ishodima od ovog, sa napuštenim i izgubljenim kućnim ljubimcima, sa kvalitetom vazduha, sa milijardu nekih tematika. Dom Rada Vranješević, znači, stalno tražim tačku, bar tačku. Dragan Milanović, odbornik PDP-a, kaže danas po prvi put razmišljao od kako je sjeo u skupštinske klupe, da li da dođe na sjednicu ili ne. Ja želim da izrazim svoje razočarenje uopšte zbog čega se ovo dešava, jer kada smo imali tu tačku, to imenovanje na dnevnom redu, lično sam upozoravao da je odluka nelegalna, da nisu ispoštovani uslovi konkursa i svi smo to znali i rekao sam im tada, upozorio sam ih da će ta odluka da padne u Centralnoj izbornoj komisiji i bez obzira na to sve, išli smo u tom pravcu, evo desilo se to što se desilo. Ja sam jedan od odbornika, možda i jedini, koji nikad nije ni jednu sjednicu preskočio, ali sam danas razmišljao da uopšte dođem na zasjedanje, jer mi možemo zbog ovakvih stvari, propusta koji su bili evidentni, da zakazujemo vanrednu sjednicu, ali ne možemo redovnu sjednicu. Okončana je tako 10. vanredna sjednica gradskog parlamenta. Za sada nije poznato kada će odbornici ponovo sjesti u skupštinske klupe. Skupštinsku hroniku pripremila je dežurna redakcija ELTA televizije.